Uvaženi gledaoci, vrijeme je za Infoplus. Ja sam Danijela Palević, a ovo su vijesti koje su obilježile 30. maj. Premijer Abazović najavio potpisivanje ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Advokati lidera Demokratskog fronta zatražili izuzeće specijalnog tužioca Saše Čađenovića. Ministar financija odbacio navode da rebalans budžeta i novo zaduženje nisu potrebni. Sjutra pretežno sunčano i toplo. Premijer Dritan Abazović kazao je da bi volio da se temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom potpiše u junu. On je istakao i da će na samitu Otvoreni Balkan u Ohridu prisustvovati kao posmatrač. Abazović je rekao da će inicijalni tekst temeljnog ugovora, kada se uskladi, biti dostupan javnosti. Mislim da ne treba da robujemo tim datumima kad bude, što je prije moguće, na način na koji to predviđa Ustav i zakon, neka se to desi. Trenutno nema nikakvih većih problema. Abazović je na samitu za demokratiju u jugoistočnoj Evropi, koja se održava u Budvi, naveo da podržava regionalne inicijative koje vode ka Evropskoj uniji. Idemo kao gosti, kao posmatrači u ovom trenutku, razmotrit ćemo sve što je dobro za našu zemlju. Ako se to ispostavi da ide u korist onoga što jesu naši spoljno-politički ciljevi, ništa nemam protiv da u jednom trenutku i pristupimo u potpunosti inicijativi. Ako ne, onda ćemo vidjeti kako možemo da se organizujemo. Ali mislim da bi svakoga trebalo da raduje i u Crnoj Gori, koji misli dobro regionu, pa i u Crnoj Gori, to da mi konačno, poslije dosta lutanja, imamo jako dobru saradnju sa svim zemljama regiona. Na pitanje hoće li, ukoliko bude morao, tražiti podršku Demokratskog fronta za pristupanje regionalnoj inicijativi, Abazović je odgovorio da im specijalna podrška nije potrebna, jer spoljnu politiku vodi vlada. I ne treba nam nikakva specijalna podrška. Podršku spoljnu politiku Crne Gore vodi vlada Crne Gore. Spoljnu politiku vodi vlada. To je to. Parlament može da koristi svoje mehanizme koji su potpuno legalni i legitimni. Nije sporno, ali ne vidim tu nikakav, zaista ne vidim, apsolutno ne vidim problem. Premijer je istakao da neradna nedjelja neće biti ukinuta bez dogovora sa sindikatima i poslodavcima. On je naglasio da se nada dogovoru političkih partija o izboru čelnika pravosuđa, te ponovio da je punopravno članstvo u Evropskoj uniji cilj Crne Gore. Predsjednik Demokratske narodne partije, jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, poručio je da poslanici DPS-a koji su isključeni iz crkve sada podržavaju premijera Dritana Abazovića da potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ima li što bolje nego kad isključeni iz crkve poslanici DPS-a i Draginja Belvederović podržavaju Dritana koji će da potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom i pristupi Otvorenom Balkanu? Možda samo banane iz volija, ironično je prokomentarisao Knežević na svom Twitter profilu. Poslanica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković kazala je da temeljni ugovor mora biti prezentovan javnosti prije potpisivanja, dodajući da bi sve suprotno značilo pad vlade Crne Gore. Svaki ugovor ove vrste mora biti predočen javnosti. Mi ćemo insistirati da se o tome raspravlja u Skupštini Crne Gore. Ukoliko se tome ne izađe u susret, imamo dva ministra u vladi i tražit ćemo da i oni i javnost Crne Gore imaju svaku odredbu ugovora na stolu, navela je Vuksanović Stanković. Početak ponovljenog suđenja u predmetu državni udar, koji je bio zakazan za danas u Višem sudu u Podgorici, odložen je za 5. septembar, a zbog zahtjeva za izuzeće tužioca Saše Čađenovića. Zahtjev su podnijeli branioci lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića i Milana Kneževića, advokati Dušan Radosavljević i Miroje Jovanović. Oni su se pozvali na izjavu advokata Tobi Kedmana, koji je u procesu zastupao Josefa Asada. Ona govori o tome da je Saša Čađenović vršio pritisak na britanskog advokata da izvesni Josef Asad lažno optuži Milana Kneževića i Andriju Mandića. Suština na koju ukazujemo je da je advokat Toby Kedman dobijao unaprijed odgovore na postavljena pitanja. Tako je njemu lično sugerisano da ubijedi svog branjenika da lično optuži Kneževića i Mandića, ističe Radosavljević. Na tim sastancima su bili prisutni i gospodin Katnić, i ako nije imenovan po funkciji, proizilazi da je tu bio prisutan i gospodin Pažin,
što je takođe veoma zabrinjavajuće i iznenađujuće, zato što je on bio tada potpredsednik vlade, ministar pravde i šta je već, ne znam ni sam, ali u svakom slučaju njemu nije mesto na bilo kakvim sastancima između tužioca i advokata nekog čovjeka. Podsjećamo, apelacioni sud je ranije ukinuo presudu kojom je 13 optuženih osuđeno na blizu 70 godina zatvora. Lideri opozicionog Demokratskog fronta Andrija Mandić i Milan Knežević su tada osuđeni na po 5 godina zatvora. Penzionisani general srpske policije Bratislav Dikić danas je u sudnici Višeg suda u Podgorici optužio bivšeg specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića i njegovog zamjenika Sašu Čađanovića za montiranje afere Državni udar. Dikić je, kako prenosi portal Borba, saopštio da su Katnić i Čađanović od njega tražili da lažno optuži lidere Demokratskog fronta Andriju Mandića i Milana Kneževića, kao i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Srpsku pravoslavnu crkvu. Ministar financija Aleksandar Damjanović odbacio je navode svog prethodnika Milojka Spajića da rebalans budžeta i novo zaduženje nisu potrebni, navodeći da se Spajić ruga javnosti. Damjanović je naglasio da vlada neće smanjivati plate, penzije i socijalna davanja. Poslanika Demokratske partije socijalista Nikolu Rakočevića zanimalo je da li je Crnoj Gori neophodan rebalans i novo zaduživanje, s obzirom na to da je bivši ministar financija Milojko Spajić kazao da ni jedno ni drugo državi nije potrebno. Ako se izda izjava 27. maja tekuće godine da Crnoj Gori ne treba zaduženje i ne treba rebalans, a ako se od strane istog negdje u decembru mjesecu, kada je predlog zakona o budžetu bio ovdje u proceduri, podnijeo i predlog odluke o zaduženju i u decembru mjesecu tražilo 500 miliona evra uz 900 miliona, dakle, za prepakovanje duge. Dakle, tada. Koja je onda razlika u stavovima, osim što je to tada govorio aktuelni ministar, a 27. maja je to rekao bivši ministar. E, to se zove ruganje crnogorskoj javnosti i podilaženje, kažemo, onom malobrojnom dijelu nedobronamirne javnosti koja luta po marginama društva. Ministar financija je najavio da će pokušati da penzionerima nakon rebalansa budžeta pomogne kako bi se usled inflacije makar sačuvao njihov ekonomski status. On je saopštio da penzioneri trpe i da će vlada morati u tom dijelu da sagleda vanredne mjere. I to će biti prioritet za ministarstvo, ja se nadam i za vladu, dakle status penzionera neka bude prioritet i za parlament i za vladu u periodu koji slijedi. Upravo da ne dozvolimo da se ikad više bilo što prelama preko grbače naših penzionera. Odgovarajući na pitanja poslanika Dejana Đurovića kada je riječ o slobodnoj carinskoj zoni, Damjanović je naveo da ovih dana treba da se završi izmještanje oduzetih cigareta i saopštio kolike su zalihe. Ovih dana treba da se završi to izmještanje, ja to očekujem u narednih 4-5 dana. Proces teče polako da bi bio pod punom kontrolom. Tada ćemo dobiti podatke o tome koliko je od ovih 13, odnosno 10 pravnih lica koji su 5. maja imali skladiš u toj zoni kojima je isteklo odobrenje, koliko je tu zaliha robe definisano. To će biti vjerovatno veliki broj hiljada paketa. Poslanica Zdenka Popović iz Demokrata pitala je da li će ministar sprovoditi, kako je navela, dostignuće prethodne vlasti, poput povećanja minimalne zarade, dječjih dodataka i naknada za majke. Dok ja stojim s ove pozicije, gospođo Popović, neće biti smanjeno ni jedno dostignuto socijalno pravo ili pravo koje se tiče zarade i penzija. A potrudit ću se da ih uvećam. Bivši ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić smatra da ne postoji potreba za novim zaduživanjem, ako im se ne protivi, ako za to postoje povoljni uslovi na tržištu. On je dodao i da, kako je kazao, građani očekuju da formira političku partiju. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak, odgovarajući na pitanje kako Evropska unija gleda na Otvoreni Balkan, kazao je da Brisel podržava svaku inicijativu koja je inkluzivna, koja ne isključuje nikoga i počiva na evropskim standardima. Lajčak je čestitao na izboru 43. vlade Crne Gore, navodeći da je riječ o vladi nade.
Ministar pravde Marko Kovač istakao je da su nedavna hapšenja visokih pravosudnih zvaničnika pokazatelj kako institucionalna moć koja se nalazi kod malog kruga ljudi i njeno akumuliranje kroz duži vremenski period mogu da izazovu degradiranje institucija, u ovom slučaju sudstva i tužilaštva. Ne bih volio da bojim se toga, da imamo situaciju da je kao neki zločudni tumor to rašireno po dubini i po širini i da mi jednostavno imamo situaciju da je, ja ne želim da vjerujem, jer vjerujem s druge strane da je ogroman broj sudija kvalitetan, častan i da pošteno radi svoj posao, isto tako i u tužilaštvu. I mislim da u tom zdravom tkivu koje će se samo od sebe otkriti, da treba tražiti snagu za nastavak i za neki budući dalje iskorak u pravosudnom sistemu. Potpredsjednica vlade i ministarka evropskih poslova Jovana Marović kazala je da je na putu ka Evropskoj uniji najpotrebnije nezavisno pravosuđe, a da Crna Gora posljednjih 30 godina to nije imala. Dakle, ono što nam je prvo na agendi jeste da imenujemo ključne funkcije i ključne pozicije u tužilaštvu i u pravosuđu generalno. Znate da mislim na vrhovnog državnog tužioca koji je u VD stanju već duže vrijeme, znate da mislim na članove sudskog savjeta i ono što je neophodno jeste percepcija da je to pravosuđe nezavisno, da nije pod političkim uticajem bilo koje strane i da konačno imamo nezavisne institucije koje mogu da obezbijede vladavinu prava. Dugogodišnja novinarka i portparolka Marina Miketić-Nikolić preminula je danas u 38. godini nakon duže i teške bolesti. Novinarsku karijeru počela je u agenciji Mina, nakon čega je radila kao novinarka, urednica i voditeljka na televiziji IN. Miketić-Nikolić je bila i savjetnik za medije u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Radila je i kao PR u Ministarstvu održivog razvoja i turizma, a poslednjih godina bila je PR aerodroma Crne Gore. U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata registrovano 49 novih slučajeva koronavirusa, a nije prijavljen ni jedan smrtni ishod, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Kako se navodi, analizirano je 517 uzoraka na koronavirus. Iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske najavili su litiju u Herceg-Novom u četvrtak 2. juna, a predvodit će Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije. Povodom praznika Spasovdana slave Crkve Svetog Spasa u Toploj, Mitropolit Joanikije služit će sa sveštenstvom liturgiju. U okviru promocije turističke ponude Budve na Beogradskom manifestu organizovana je svečana dodjela nagrada učesnicima likovnog konkursa Plan za ljetovanje. Šest najuspješnijih učesnika osvojili su za sebe i svoju užu porodicu ljetovanje u Budvi, Kotoru i Baru, a podijeljene su još 24 nagrade. Iva Bajković iz turističke organizacije Budva kazala je da su učesnici konkursa inspiraciju mogli pronaći u skrivenim ljepotama i prijateljima iz Crne Gore. Manifest je veoma značajna manifestacija za nas, negdje Budos predstavi svake godine svoju ponudu i nadamo se da je i dalje neka saradnja između Budve i Beograda godinama već ljubav koja traje. Ove godine smo otvorili turističko-informativni biro u Beogradu koji će raditi sve do kraja sezone. Nadamo se da će svi građanke i građani Beograda moći da se informišu o ponudi Budve, tako da će i privreda negdje moći da održava sastanke i u Beogradu kako bi saradnja bila još bolja. Ivan Kovač iz turističke organizacije Bar ukazuje na zadovoljstvo koje nudi manifest, a to je da se usreće djeca, ali i mogućnost da se promoviše grad. I mi svake godine nastupamo na Beogradskom manifestu, zato što je to jedinstvena prilika da možemo i da obnovimo neka naša stara prijateljstva, i da upoznamo neke nove ljude i da predstavimo našu ponudu. Šta Srbiji donosi sporazum Vučića i Putina o isporuci gasa, ima li preživjelih u padu aviona u Hrvatskoj, te da li je Albanija dobila novog predsjednika države? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da je za Srbiju od ogromnog značaja dogovor o gasu koji su postigli predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i njegov ruski kolega Vladimir Putin. Za nas, za Srbiju, koja je 100% zavisna od jednog snabdevača, dakle od ruskog gasa, odnosno od Gazproma, je od ogromnog značaja
da prvo sada znamo da ćemo imati ugovor na 3 godine, dakle to nije ugovor koji će trajati par meseci, nego 3 godine, i ono što je najvažnije za jednu državu, to je kontinuirano snabdevanje. Dakle, mi ćemo imati dovoljno gasa, kontinuirano, u onim količinama koje su nam potrebne i leti, a pre svega zimi, imajući u vidu da zima koja dolazi energetski zaista jeste komplikovana i teška za sve zemlje, pa i za Srbiju. 2,2 milijarde metara kubnih gasa za nas znači veliku stvar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jutra će položiti zakletvu za drugi predsjednički mandat na posebnoj sjednici Skupštine Srbije. Aktuelni predsjednik Srbije pobijedio je na predsjedničkim izborima održanim 3. aprila sa 58,59% glasova izašlih birača. U padu aviona Cessna, koji je danas pronađen kod Rakovice u Hrvatskoj, poginulo je svih 4 putnika, saopštio je direktor Hrvatske civilne zaštite Damir Trut. U akciji pronalaska aviona bilo je angažovano 400 tragača. Nažalost, potvrđeno je da su svi putnici aviona poginuli i slijedi policijski uviđaj, kazao je on, dodajući da je avion pao juče nakon polijetanja iz Splita. Albanski parlament ni danas nije uspio da izabere novog predsjednika države, jer nijedan kandidat nije predložen za 3. krug glasanja. Vladajuća ljevičarska socijalistička partija i opozicija nisu uspjeli da postignu kompromis o kandidatu koji će zamijeniti predsjednika Iljira Metu, a nijedan nezavisni kandidat nije nominovan. U prva 3 kruga kandidat za predsjednika mora da obezbijedi najmanje 3/5 glasova u parlamentu, odnosno podršku 84 poslanika. 96. dan je rata u Ukrajini. Borbe za grad Sjeverodonjeck se nastavljaju. Ruske snage sve više napreduju, a Ukrajinci se povlače. U međuvremenu, ambasadori zemalja članica Evropske unije nisu uspjeli da postignu konsenzus o uvođenju naftnog embarga Rusiji. Ruski artiljeristi uništili su na teritoriji Nikolajeva više od 15 ukrajinskih tenkova i vozila pješadije, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije Igor Konašenkov. On je dodao i da je ruska avijacija pogodila 67 područja koncentracije ljudstva oružanih snaga Ukrajine. Visoko precizne rakete sa vazdušnim lansiranjem pogodile su 2 komandna i osmatračnica bataljona oružanih snaga Ukrajine, centar veze, kao i 34 područja koncentracije ljudstva i vojne tehnike oružanih snaga Ukrajine, rekao je Konašenkov. U sukobima u Luganskoj narodnoj republici ukrajinske snage su tokom proteklih 24 časa izgubile 40 pripadnika i 4 oklopna transportera i 7 vozila. Istovremeno, ukrajinska strana potvrdila je da ruska vojska napreduje u Sjeverodonjecku. Nažalost, imamo razočaravajuće vijesti. Ruske snage napreduju ka gradu, kazao je guverner tog grada. Ruska flota svakodnevno otvara pomorski humanitarni koridor za izlazak civilnih brodova stranih država blokiranih u ukrajinskim lukama u pravcu jugozapada i te informacije se prenose posadama brodova svakih 15 minuta putem radio veze. Zbog specijalne operacije Rusije u Ukrajini, NATO ima pravo da ojača pozicije na istočnom krilu, izjavio je zamjenik generalnog sekretara NATO-a Mircea Joana. Sada nemamo ograničenja da imamo jaku poziciju na istočnom krilu i garantujemo da će svaki kvadratni centimetar teritorije NATO-a biti zaštićen članom 5 povelje NATO-a i našim saveznicima, kazao je on. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin i predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan razgovaraće danas telefonom u ukrajinskoj krizi. Putin danas planira da obavi 2 međunarodna telefonska razgovora, od kojih jedan sa Erdoganom, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Švedska razmišlja o ukidanju embarga na izvoz oružja Turskoj, koji je uvela 2019. godine, pišu švedski mediji. Turska ima listu od 5 uslova koje Švedska mora da ispuni da bi Ankara rekla da za članstvo Švedske u NATO. Pregovori su u toku, ali vlade obje zemlje ćute o tome kako se oni odvijaju. Uvaženi gledaoci, hvala na pažnji. Ostanite uz program Adria televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.